Nalazimo se na parceli proizvođača Radoslava Kovačeva iz Novog Bečeja, koji trenutno obrađuje 100 hektara. Trenutno se nalazimo na parceli gdje je posejan pivarski ječam, negdje oko 10 hektara. Uz analizu zemljišta koju je naš proizvođač i dugogodišnji saradnik Radoslav Kovačev uradio, došli smo do zaključka da je idealno da se u ovom usevu primeni multigram. Multigram je timakovo tečno đubrivo koje se koristi u količinama od 3 litre po hektaru ili 2 litre po katastarskom jutru. Ono što je bitno da se kaže za multigram jeste da se on koristi u strnim žitima i da je dobar jer on omogućava kontinuirani rast, intenzivira proizvodnju skroba i šećera i biljke u suštini imaju ujednačen rast i razvoj. Ono što je jako bitno još da kažemo jeste da se u strnim žitima, posebno ječmu i pšenici, dešava to da bude bolje bokorenje i da bude veći broj klasova po bokoru, što se vidi iz priloženog. Na ovoj parceli smo koristili multigram od 2 do 3 litre po hektaru. Efekat je, kao što se vidi, neverovatan. Zrno je, znači, od početka klasa do kraja puno, znači, nema ni jednog praznog, što kaže, i duplo je veće na ono što nije rođen sa tim đubrivom preko liste. U buduće i dalje nastavljamo saradnju, pošto rodimo već 4-5 godina, nastavljamo i dalje. Saradnja sa ljudima iz timaka je fenomenalna, znači dolazi nam dva puta mesečno obilazak parcela i kada smo mi tu i kad nisu, ona nam govore dokle je stigla faza biljke, da li je potrebno dalje roditi ili ne i u kom vremenu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.